gospođe, poštovana gospodo. Vaše okupljanje ovdje je protupravno. Naređujem vam da se odmah raziđete jer u protivnom činite prekršaj. Odmah se raziđite i upozoravam vas da u slučaju da se ne raziđete prema vama će biti uporabljena sredstva prisile. Policija, postupite po zapovjedi. Molim vas, maknite se. Maknite se. Postupanje, molim vas, maknite se. Ne radi s ovo, ako se maknite. Thank you.